uz moju bih dalje je bliže. Vremenske nepogode nisu jedine s kojima se bore građani Bosne i Hercegovine, ali onako i cijele regije. Nekada su teže one političke koje su opteretile održavanje samita za suradnju u jugoistočnoj Evropi, kojim je domaćin upravo Bosna i Hercegovina. O svemu u nastavku izvještava naš Slađan Tomić. Slađane, samit je jutros otvoren sastankom ministara vanjskih poslova, no ostalo je i praznih stolica. Tako, Nikolina, dvije su prazne stolice. Prvo je posjetu otkazao Bedžet Pacoli, ministar vanjskih poslova Kosova. I to kaže nije zadovoljan tretmanom Kosova na ovom samitu. Naime, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik uputio je pismo kosovskim vlastima. Međutim, u pismu je navedeno da se Kosovo tretira kao međunarodni faktor. Piše se Kosovo sa zvjezdicom i fusnotom, onako kako je to i predviđeno rezolucijom 1244. To je smetalo kosovskim vlastima, pa su odbile doći ovdje u Sarajevo. Iako su se ranije na samitima pojavljivali pod istim uslovima, onako kako je to i predviđeno. U znak solidarnosti nije se pojavio ni ministar vanjskih poslova Albanije. Sve to izazvalo buru komentara. Međutim, na današnjem sastanku na nivou ministara razgovaralo se o regionalnoj saradnji, ekonomiji, transportu, trgovini, zapravo svemu onome zbog čega je ovaj samit i zbog čega ovaj samit i postoji, a detalje donosi Jovanka Nina Todorović. Sastanak prethodi samitu na nivou predsjednika 9. jula na Jahorini, kojim će biti okončano predsjedanje Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine danas i sutra domaćin je samita procesa za saradnju u jugoistočnoj Evropi. U fokusu će ostati svakako potreba da se razgovara o stabilizaciji i učvršćivanju mira. A urgentne tačke naravno jesu pitanje razgovora Beograd-Priština, kao i naravno i činjenica da u Bosni i Hercegovini evo gotovo 9-10 mjeseci nije uspostavljena struktura savjeta ministara onako kako to i traže sami izborni rezultati. Šef diplomatije Srbije ocijenio ovaj sastanak kao jedan od najvažnijih za zemlje jugoistočne Evrope od političkih, ekonomskih dogovora i sastanaka. Ova organizacija je korisna jer ona obuhvata sve zemlje tog nekog regiona jugoistočne Evrope. Ta organizacija inače obuhvata i zemlje koje su članice Evropske unije i koje nisu. Predstavnici Albanije i Kosova ne prisustvuju samitu u Sarajevu zbog, kako su naveli, nejednakog pristupa svim zemljama članicama ove regionalne inicijative za saradnju. Znači, Pacoli kaže da sporazum o zajedničkoj spoljnoj politici u stvari predstavlja Albaniju i Kosovo kao jednu naciju. Čekaj, šta još treba da se nacrta da neko ne želi da vidi da je pitanje stvaranje velike Albanije? A slušajte, možda bi, zamislite kad bi sada Srbija potpisala jedan takav sporazum sa Republikom Srpskom. Mislim da je to potpuno, i da time to se očigledno vidi, da li je to onda narušavanje teritorijalnog integriteta ili nekih interesa Bosne i Hercegovine. Mislim da tu više neka predstava za unutrašnju javnost Albanije, jer koliko ja čujem, evo vidjet ćemo, koliko ja čujem, nije otkazan dolazak predsjednika Albanije. Dakle, nešto se tamo dešava kod njih, a neka iskrena namjera, čini mi se, za ovaj ministarski sastanak nije ni bila, jer ministar albanski koji je objavio da će stati na stranu Kosova, zapravo nije ni trebao doći. Reakcije i različita gledanja u startu su u sjenu bacili značaj samog samita. Ambasador Flamur Gaši, savjetnik albanskog predsjednika za regionalnu politiku, u ekskluzivnom razgovoru za TV1 rekao je da je nedolazak ministra vanjskih poslova Albanije reciprocitet, odnosno da je konačno vrijeme da Bosna i Hercegovina prizna Kosovo. Da je apsurdno da građani Kosova bez viza mogu putovati u Srbiju, ali ne i u Bosnu i Hercegovinu. On razdvaja ministarski sastanak i sastanak na nivou predsjednika. Predsjednik Albanije večeras u 20 časova prisustvovaće svečanoj večeri, a sutra će se pojaviti na sastanku na Jahorini. Evo što je Gaši još rekao za TV1. Ne znam ko je to najavio da neće biti prisustvo Albanije u samitu predsjednika države SEPS-a u Sarajevu.
Možda to je bio u ime ministarstva vanjskih poslova, da neće biti ministar vanjskih poslova Albanije na današnji sastanak u Sarajevu. Predsjednik nikad nije rekao da neće doći u samitu predsjednika u Sarajevu. Izgleda da je obezbjeđenje turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana doslovno shvatilo njegovu raniju izjavu da je Bosna i Hercegovina ostavljena Turskoj u amanet. Naime, na međunarodnom aerodromu u Sarajevu došlo je do incidenta kada su pripadnici obezbjeđenja turskog predsjednika odbili postupiti po naređenju i nisu ispoštovali zapravo procedure Bosne i Hercegovine. Došlo je do verbalnog sukoba, ali i manjeg fizičkog nagurivanja između obezbjeđenja turskog predsjednika i pripadnika granične policije Bosne i Hercegovine. A evo što o svemu kaže direktor granične policije Zoran Galić. Oni koji dolaze u BiH morat će poštivati zakone BiH, a ne da pokušavaju biti iznad njih. Pohvaljujem reakciju jedinice granične policije BiH, jer da oni nisu bili profesionalni i na nivou na kojem trebaju biti, došlo bi do otvorenog sukoba. Predsjednik Turske sastao se i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Sastanak koji je trajao oko sat vremena, prema riječima predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, bio je veoma produktivan. Razgovaralo se tu o bilateralnoj saradnji, o izgradnji mosta na Savi, ali i o daljim koracima i rokovima kada je u pitanju izgradnja autoputa Sarajevo-Beograd. Predsjedavajući Dodik kaže da je Erdoğan vrlo dosljedan političar i da je ispoštovao sve ono što su dogovorili tokom nedavne posjete članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Turskoj. Evo što je Dodik još izjavio. Imali smo bilateralni sastanak i on je nastavak onih razgovora koji smo imali nedavno u Ankari. Odnosi se na naše bilateralne odnose i političke i ekonomske. U političkom pogledu, naravno da je predsjednik upoznat sa činjenicom da ovdje nakon izbora nije formirana vlast i njegova konstatacija je da to šteti svima, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego da regionalnu saradnju, a i za saradnju same Turske sa Bosnom i Hercegovinom, jer ne postoje institucije koje bi mogle da funkcionišu u punom kapacitetu. Oksimoron ili apsurd, zaista je teško naći pravu riječ koja opisuje samit u Sarajevu. Samit koji zapravo treba da povezuje i da spaja zemlje regiona, zapravo radi nešto suprotno. Vidjeli smo veliko neslaganje unutar regiona suprotno samom cilju postojanja ovog samita. Osim što se nisu pojavili ministri vanjskih poslova dvije zemlje, Hrvatska, naša susjedna zemlja, nije poslala ovdje ni predsjednika države, ali ni premijera. Treba možda podsjetiti da Hrvatska nije poslala ni premijera ni predsjednika tokom Mostarskog sajma. Ono što su rekli naši sagovornici s kojima smo analizirali sam summit, da će tek sutra da se pošalju još jače, još bolnije političke poruke sa Jahorine, te da će zapravo najveći produkt ovog summita biti politički poeni. No je jasno da proces saradnje u jugoistočnoj Europi ne ispunjava očekivanja. Potvrđuju to dešavanje u i oko Sarajevskog samita, kaže politički analitičar Denis Čarkadžić. Možda je, kažem, takav je kontekst, takvi su odnos, takve su namjere jednog dijela učesnika. Da je možda i bolje da samit uopće se nije održavao, jer sam siguran da će sam region imati nakon samita puno više štete nego koristi od samog samita. Odsustvo delegacija Kosova i Albanije za političkog analitičara iz Beograda Cvjetina Milivojevića je ništa drugo nego nepoštivanje rezolucije 1244 po kojoj se Kosovo u međunarodnim odnosima predstavlja sa zvjezdicom i fusnotom. Evropska unija je ta koja mora pritisnuti, pogotovo što je Evropska unija u ovom trenutku arbitrira, odnosno servisira i takozvani briselski dijalog iz Beograda i Prištine. Ona je ta koja mora da pritisne Kosovo da poštuje svoje, u ovom slučaju faktički već međunarodno priznate obaveze. Dakle, iako Kosovo zvanično nije definisano kao država, barem iz onoga što se zove aspekt cijele Europske unije. Za ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i Srbije to je praktično početak zajedničke vanjske politike Kosova i Albanije. Premijer Kosova, gospodin Ramush Haradinaj, je ne tako davno, pre jedno pola godine, izjavio zvanično u jednom intervju baš beogradskim medijima da Kosovo nema svoju posebnu spoljnu politiku, nego da je spoljna politika Kosova spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država. Prema tome, on je time i locira onoga ko može izvršiti
taj dodatni pritisak na Kosovo, a da taj pritisak urodi plod. Šef srbijanske diplomatije Ivica Dačić iskoristio je priliku za politički revanš. Ovo je kontekst odnosa Republike Srpske i Srbije. Dakle, nimalo to nije ni diplomatski lijepo, jer smo mi, ako ništa, domaćini. Sa druge strane, i Hrvatska nije poslala, dakle, na sam summit ni predsjednika vlade, ni predsjednice. Uzrok odsustva državnog vrha Hrvatske za Čarkadžića je bojazan od pitanja izričitog protivljanja Evropske unije kroz izvještaj Evropske komisije o načinu izmjene izbornog zakona u BiH. Za HDZ-ovce iz susjedne Hrvatske, eventualni susret sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem mogao bi biti poguban u predsjedničkoj utrci. Struka tvrdi, politički poeni bit će najveći produkt samita. Drugi dan samita održava se na Jahorini. Na sastanku na nivou predsjednika država pojavit će se predsjednici Slovenije, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Turske te premijeri Bugarske i Srbije. Također fokus razgovora jeste regionalna saradnja i EU integracije. A na, možda najbolje da ovo javljanje zaključimo odgovorom gospodina Gašija na naše pitanje kada će se stabilizovati odnosi u regionu. A njegov odgovor glasio je juče, jer sutra je već kasno.